Na danas održanoj 186. sednici opštinskog veća jedna od najvažnijih tačaka bilo je donošenje odluke o otuđenju nepokretnosti javne svojine opštine Bačka Palanka u postupku javnog nadmetanja kompleksa Merkur. Naime, nakon dugogodišnjeg problema s ovim čuvenim kompleksom, iscrpne pripreme su dovele do krajnje namene, čime su ispunjeni svi zakonski uslovi za donošenje ove odluke. Ja smatram da će današnja 186. sednica opštinskog veća opštine Bačka Palanka, pored svih ostalih tačaka, biti zapamćena ili upamćena po tome, pošto je na njoj danas donet predlog odluke o otuđenju nepokretnosti u javnoj svojini opštine Bačka Palanka. Konkretno radi se o kompleksu Merkur u katastarskoj opštini Bačka Palanka grad. Znači, današnje opštinsko veće donelo zaključak kojem je predložilo Skupštini opštine da donese takvu odluku i da se pomenuti kompleks putem javnog nadmetanja otuđi i da na tom mestu bude nešto što će biti na zadovoljstvo svih naših građana. Također, ono što se vrlo često spominjalo svih ovih godina, da li je to moglo ranije? Evo da nam kažete vi, dakle, kakva je sve to procedura, ti postupci su, dakle, trajali godinama da bismo danas došli do tog krajnjeg cilja. Pa vidite, ranije smatram da nije moglo, s obzirom da ste novinari, da pratite rad kako opštinskog veća, tako skupštine opštine, trebalo je dosta vremena da se planovi detaljne regulacije izmenu, da se privedu nameni, da se urade na način da omoguće da budući investitori imaju sve uslove da bi ostvarili svoje ideje ili ono što žele da na tom prostoru urade. Naravno da je tu bilo i određenih stvari gde je stvarno bilo potrebno vremena, a to je pribavljanje raznoraznih saglasnosti, Agencije za restituciju, zatim jedna parcela je bila u vlasništvu Republike Srbije. Ovim putem želim da se zahvalim Vlade Republike Srbije koja je imala razumevanja i da nam tu parcelu pokloni bez nadoknade i prosto sve stvari su u vremenu koje je iza nas su došle odjednom, stvorila se mogućnost i upravo je danas opštinsko veće donelo zaključak koji će omogućiti da sutra Skupština opštine, siguran sam, i usvoji ovu odluku. Na dnevnom redu sednice opštinskog veća bilo je utvrđivanje predloga rešenja o davanju saglasnosti na statut javnog komunalnog preduzeća Regionalni centar za upravljanje otpadom Novi Sad. Naime, to javno preduzeće, kao što znate, formirao je grad Novi Sad sa opštinom Bačka Palanka, Bački Petrovac, Vrbas, Žabalj, Srbobran, Temerin i kao što znate, statut preduzeća to je najviši pravni akt jednog preduzeća i naša dužnost, odnosno dužnost naše skupštine opštine Bačka Palanka jeste da da saglasnost na njega. Privremeni nadzorni organ tog javnog preduzeća je 24. aprila doneo predlog statuta i mi ga kao Skupština opštine Bačka Palanka na današnjoj sednici veća i sutrašnjoj skupštini ćemo ga usvojiti. Statut je uopšten kao što je i za svako javno preduzeće. Ono što je bitno reći da on ima 17 poglavlja, ne bi sad detaljno išao poglavljama, kažem, uobičajen je jedan dokument govori o imenu, pečatu, načinu odlučivanja, ostalim aktima koje donosi to preduzeće, tako da je to jedna uopštena priča. Članovi veća na 186. sednici utvrdili su i predlog odluke o naknadama za korišćenje javnih površina na teritoriji opštine Bačka Palanka. Jedna od tačaka na današnjoj sednici opštinskog veća bila je i izmene i dopuna odluke o korišćenju, o naknadama za korišćenje javnih površina na teritoriji opštine Bačka Palanka. Izmena se odnosi na dopunu u tarifnom broju 1, a to je da smo identifikovali jedan, da kažemo, atraktivniji period tokom godine kada imamo povećan broj zahtjeva za zakup javnih površina. To je ovaj period od 6. do 9. marta, kao i od 15. decembra do 15. januara, dok se izmena odnosi na ovaj vrednostni cenovni deo
Radi se naime o prostom prilagođavanju cena stopi inflacije koju je obelodanio Republički zavod za statistiku. Ono što mogu reći da je primjena ove odluke od 1.1.2025. iz razloga što je naše odeljenje za utvrđivanje i naplatu javnih prihoda već izdalo određena rješenja, pa da ne bi stvarali neku konfuziju, tako da ova odluka će se primjenjivati od 1.1. naredne godine.